Autor ove knjige je poznat u našoj javnosti kao autor epske fantastike i uradio je 2 trilogije. Jedna se zove Kosingas, druga se zove Kopljeg Svetog Đorđa i poigravao se istorijskim temama. U istom pravcu nastavlja i sa ovom knjigom Kletva Kainova, gde se bavi sa 3 slučaja vampirizma u sklopu Habsburške monarhije u 18. veku. 2 slučaja su naša srpska. U jednom slučaju radi se o našem selu Medveđa, a drugo selo je Kiseljevo na Dunavu. I treći slučaj radi se o princezi Eleonori von Schwarzenberg u Češkoj, u Krumlovu. On se na interesantan način poigrava sa istorijskim događajima i pravi priču o ta 3 događaja i u sve je naravno umešan biblijski junak Kain. Fenomen vampirologije je sve interesantniji i zastupljeniji. Neke države su napravile od toga puno u smislu kulturnog, književnog turizma ili nekog drugog. Evo mogu da vam kažem šta je novost u svemu tome. Bugarska ministarka turizma javila se skoro na jednom sastanku evropskih ministara turizma i oni će sa Rumunima, sa Transilvanijom da uđu u jedno partnerstvo, a moram reći da je naša stolica u tom partnerstvu upražnjena, jer je negde, ako ćemo pošteno, Srbija kolevka i reči vampir i verovanja u vampire. Drugi narodi oko nas pokazali se kao spretniji u tom smislu i na mnogo bolji način i baštine i ekonomski koriste taj fenomen, jer taj vampirski turizam u Evropi je danas veoma razvijen. Ja se nadam da ćemo i mi uspjeti u tom pravcu da se, bar makar da uhvatimo korak sa ovim razvijenim turističkim zemljama.